Karavana muftinog Amaneta nastavila je obilazak skupom u Kadiluku. Predsjednik pododbora Kadiluk Muhedin Omerović obratio se prisutnima uz poruku da se muftin Amanet mora poštovati i do kraja slijediti. Evo, danas smo svjedoci da se ova karavana još jednom navratila u naš mesni centar i kao dokaz da je nekad jedna mala skupina prerasla u jednu jaku, veliku, koja će, ako Bog da inšala, pobediti one jake. Ustanovljeni put koji nam je trasirao čovjek koji više nije među nama, dužni smo da sledimo i, ako Bog da, da dođemo do rezultata koji bi trebali da nam donesu boljitak. Kadiluk mora biti ono što je nekada bio, kazao je predsjednik opštinskog odbora SPP-a u Tutinu, Zaim Redžepović. I u Delimeđu i u Leskovi je jasno šta ljudi hoće. Promjene na lokalu su neophodne i moraju da se dese. Kome milo, kome krivo. Sa druge strane, danas sam ovdje i da vam se u svojstvu kandidata za narodnog poslanika obratim i kažem da ćemo se mi boriti u parlamentu Republike Srbije za bolje puteve, za autoputeve. Ako nekome slučajno nešto nije bilo jasno, mogao je da vidi ko započinje te puteve i ko je donio te puteve. Borit ćemo se i za željeznicu, borit ćemo se i da se ljudi lakše dolaze do posla, borit ćemo se i da se ukinu razne veze i protekcije, pa da ljudi na osnovu kvaliteta napreduju i idu naprijed. Nosilac liste muftin Amanet, Stranka pravde i pomirenja u Samezu Korlić, obraćajući se prisutnima, osvrnuo se na, kako ga nazva, put smrti koji je odnio brojne živote. Oni koji su na vlasti preko tri decenije u Tutinu, nijemo su to godinama posmatrali. Šta mi imamo? Imamo neodgovornu vlast i u Novom Pazaru i u Tutinu i istom trasom renoviraju takozvani ringišpil. I onda milionska investicija od naše braće Turaka neće dati neki pretjerani efekat. E to je primjer kad imate nedomaćinsku vlast za razliku od domaćinske. Nama nije cilj samo da se nešto radi. Nama je cilj da se uradi, da to izgleda dobro i da se sačuvaju životi i da ne plaču naše majke i naši ljudi, naša braća i sestre. Mi smo na tom putu i ja lično i naša porodica izgubili našeg brata, rahmetli Fatiha Fejzovića. A i vi ste, naši oponenti, izgubili vašeg predsjednika opštine, rahmetli Šemsudina Kučevića. I to je bio dovoljan razlog da se ne igramo barem sa ovim putem. Kadiluk se je, završava Zukorlić, još za vrijeme rahmetli muftinog života opredijelio na čijoj je strani i time pretekao ostala mjesta u Tutinu i po tome će, kaže, biti upamćen.